Na području Bijeljine, prema odluci Republičkog štaba za vanredne situacije, zatvoreni su lokalni karantini. Dakle, karantini u osnovnoj školi Vuk Karadžić na graničnom prelazu Rača su ukinuti, potvrdio je za našu televiziju gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić. Škola Vuk Karadžić, koja je služila kao lokalni karantin, bit će dezinfikovana, kreveti razmontirani, a nakon toga prostorije će ponovo biti dezinfikovane. Iz gradskog budžeta bit će izdvojena sredstva za krečenje svih prostorija škole koje su se koristile za potrebe karantina, rekao je Mićić. Bijeljina je zatvorila karantin u Vuk Karadžić, ostaje republički karantin gdje su ljudi pozitivni, to je osnovna dom učenika u poljoprivrednoj školi. Znači, 51 čovjek je bio u karantinu. U osnovnoj školi mi smo njima dali rješenjima danas odlukom na osnovu odluke Republičkog štaba da idu u kućnu izolaciju i dalje će imati obavezu da nakon 7. dana do 10. im se uzme nalaz da se vide da li su pozitivni ili da li slučajno nemaju oboljenje. Tako da jednostavno nastavljamo sve ono što smo i do sada radili u cilju poštovanja svih preporuka struke i odluka glavnog štaba za vanredne situacije. S obzirom na mjeru ukidanja karantina, putnici iz inostranstva koji ulaze u Srpsku obavezni su da provedu 14 dana u kućnoj izolaciji. Poštovanje ovog propisa koji važi pri dolasku iz inostranstva kontrolisat će pripadnici komunalne policije uz primjenu novčanih kazni za kršenje kućne izolacije u iznosu od 1000 do 3000 maraka. Donešena je odluka da oni dobijaju rješenje da idu u kućnu izolaciju, znači u samoizolaciju, i opet i oni su dužni, ako nisu došli sa negativnim testom, ako nisu testirani, da posle 7. dana budu testirani. U slučaju pojave simptoma i naglog pogoršanja zdravstvenog stanja lica koja su u izolaciji, treba odmah da se jave porodičnom ljekaru, službi hitne pomoći ili higijensko-epidemiološkoj službi. Besplatno testiranje na COVID-19 učenika i studenata iz Bijeljine koji se školuju u inostranstvu bit će vršeno u Domu zdravlja u Bijeljini i u Regionalnom centru Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske u Zvorniku. Najavljeno je na sjednici Gradskog štaba za vanredne situacije. Učenici i studenti uz prethodno prijavljivanje bit će blagovremeno obaviješteni u rasporedu za testiranje, a nakon dobijanja rezultata grad je u slučaju potrebe spreman da plati zajednički prevoz do Novog Sada i Beograda, rekao je Mićo Mićić.